Za trku je prijavljeno 35 vozila iz 3 kluba. Prema riječima Dejana Nilovića iz Nilović Racing tima, sve je proteklo u najboljem redu. S obzirom da smo imali teške uslove, na stazi došla je publika koja je takmičenje trebala da se održi bez publike. Imali smo malo problema oko publike, da raštrkavamo publiku, da se pridržavamo mjera, tako da smo bili potežanim radom, ali završili smo i to. Takmičenje je proteklo u najboljem redu, nije bilo nekih odustajanja, ispadanja, takmičari su zadovoljni, proglasili smo trku, sve je proteklo u najboljem redu. Sama vremena koja su takmičari stvarili, da li je proteklo sve kako treba, da li su oni zadovoljni i vi isto? S obzirom da staza se pripremala nedelju dana prije trke, bilo je pijeska, bilo je svega, doveli smo prvo bezbjednost u najboljem redu, onda su takmičari vozili i napravili su vrhunske rezultate. Koja je to narodna trka koja očekuje automobiliste? Narodna trka bi trebala da se održi još jedna ovdje na Vučju, da se završi šampionat Winter Cupa, ali je pod znakom pitanja. Po ovim mjerama moramo se pridržavati epidemiološke situacije. Tako da smo ovo na mišiće nekako dobili, malo su popuštene mjere bile, dobili smo saglasnost, dalje ćemo da radimo, da prikupljamo papire, dozvole, ne znamo još kad ćemo, ali će biti objavljeno u medije, bit će objavljeno kad će biti ta treća trka da bi se proglasio šampionat. Pomenimo i najbolje po kategorijama. Klasa ATV, Stefan Martinović, ATV 4x4, Katarina Čavor, do 1000 kubika Petar Božović, do 1200 kubika Mitar Knežević, do 1400 kubika Milja Nikolić, do 2000 kubika Veljko Stanišić, preko 2000 kubika Veselin Klimović i terenci do 1700 kubika Željko Jovović. Zbog prigovora nije su uručena priznanja za klasu do 1600 kubika i najbolje klubove, a to će biti učinjeno naknadno.